Osnovna karakteristika sednice opštinskog veća bio je izuzetovan velik broj tačaka, a iz razloga pripreme predstojeće sednice Skupštine opštine Šid, rekao je po završetku zamenik sekretara opštine Šid Ronko Papuga. Gro tačaka od tih koje će se naći na sednici Skupštine opštine su se odnosile na otuđenje raznih nepokretnosti na teritoriji opštine Šid, koje donosimo iz prostog razloga gde pokušavamo da se sa pažnjom dobrog domaćina odnosimo prema nekretninama koje nam uglavnom više ne trebaju, a s druge strane da omogućimo pojedincima koji imaju potrebu da do određenih nekretnina dođu, a samim tim na neki način i da ostvarimo određena sredstva za budžet lokalne samouprave. Na veću je doneta i odluka o novim matičnim područjima na teritoriji opštine Šid i prenosu prava upravljanja vodovodom u Privinoj glavi i Bikić dolu, kaže Papuga. Mogu reći to da smo doneli i novi pravilnik o platama, naknadama, zvanjima i drugim primanjima u opštinskoj upravi. On je praktično usaglašen sa nekim novim zakonskim rješenjima koja su doneta počev od stupanja na snagu zakona zaposlenima u autonomnim pokrajinama jedinicama lokalne samouprave, i to je, kažem, nešto što je u nadležnosti načelnika opštinske uprave, ali opštinsko veće to koje daje saglasnost na takav jedan pravilnik. Nadležnost nad upravljanjem vodovodom u Bikiću i Prirodnoj glavi kao mestima gde su, da tako kažem, zadnji vodovodi izgrađeni, prenosi se na naše javno komunalno preduzeće Vodovod Šid, koje i po osnivačkom aktu i po statutu i po ostalim aktima koja ima nadležnost da i za održavanje i za kažem pomoć pri korišćenju, znači vodovode, obezbeđivanju vodosnabdevanja teritorije opštine Šid, tako da je logično da je Skupština opštine kao osnivač u poziciji da po predlogu opštinskog veća praktično da na upravljanje ta dva vodovoda u tim naseljenim mestima našem javno-komunalnom preduzeću Vodovod Šid. Naredna sednica Skupštine opštine Šid, kako je najavljeno, bit će održana u ponedeljak 26. augusta.